U hramu Roždestva Hristovog služena je sveta arhijerijska liturgija. Posle sečenja slavskog kolača usledile su litije. U obraćanju okupljenim vernicima i domaćinu slave gradonačelniku Pirota, vladika Niški gospodin Arsenije čestitao je svim vernicima Božić i podsjetio je na značaj ovog velikog praznika. Ovaj veliki i čudesni događaj koji je jedino novo pod suncem, da sam Bog, Sin Boži, siđe u svet i postane jedan od nas, primivši obličje sluge, kako kaže sveti apostol Pavle. On koji je bogat, budući nas radi, osiromašio, da bismo se njegovim siromaštvom mi obogatili. Što će reći da je Gospod iz svoje slave sišao i snishodio i potpuno se unizio radi nas i radi našega spasenja. Drugog dana Božića slavi se sabor Presvete Bogorodice. Neka je srećan i blagosloven današnji dan i praznik rođenja Gospoda našega Isusa Hrista i slave ovog svetoga hrama i praznik sabora Presvete njegove majke, Bogomajke. Neka bi vas Bogomajka svojim pokrovom i svojim molitvama štitila i uvek zastupala pred prestolom Sina svoga. I ona se nikada u pravoslavnoj crkvi ne slika, ne izobražava bez svoga Sina. Uvek je u njegovom prisustvu i uvek je sa njim. Sutra se proslavlja sveti arhiđakon Stefan.